Deco Božja, evo dana koji stvori Gospod, radujmo se, veselimo se u njemu. Ja to za svaki praznik, kada je to dan Gospodnji, kao što je to danas dan Gospodnji, kada je Gospod pokazao svu svoju slavu božansku, koliko smo mi mogli kao ljudi to da primimo i prihvatimo i primamo i prihvatamo. Da se radujemo svagda u Gospodu, kao kaže sveti apostol Pavle, zato kao što je Gospod na gori Tavoru od one koji su sa one strane našega života pozvao da sa njima porazgovara, a to je sveti prorok Mojsije i sveti prorok Ilija, koji predstavljaju sve naše pretke i sve od stvaranja sveta do Adama. Ne znam kako to sektaši objašnjavaju, da mi spavamo kad odemo iz ovoga sveta do drugog dolaska Gospoda Hrista. Vidite, nije su spavao sveti prorok Mojsije, nije su spavao ni sveti prorok Ilija. I oni služe Gospodu, a ne kao što to čini božački Izrael, koji itekako podcenjuje Gospoda našega Isusa Hrista, onoga koga je na predvečnom savetu Svete Trojice odredila Sveta Trojica da on bude taj koji će da dođe u rod ljudski i da rod ljudski iskupi i da rodu ljudskom ostavi put, istinu i život. On namjerno kaže, jer vreme u kome mi živimo idemo naopako, baš kao vozači kada ide u rikverc. I danas ovo je vreme naopako, draga braćo i sestre, ali Gospod je zato ostavio sveto evanđelje. I to je naš put, naša istina i naš život. Naše pravilo da nas ne zbunjuju evropski zakoni koji su ustali protiv Boga i sve što je od Boga blagosloveno i to okrenuli naopako, kao kad bi ja sad mogao na glavu da stojim, draga deco Božja. I kako nam je ovo vreme bitno za spasenje, da od obdaništa pa sve do samoga groba moga i svakoga od nas budemo oprezni, da ostanemo na putu Božjem. Apostol Petar, Jovan i Jakov predstavljaju nas, draga braćo i sestre. Kao što je Bog izabrao svetog apostola Petra, Jakova i Jovana da budu na gori Tavoru i da su dostoje da vide slavu Božju, tako i mi u ovome vremenu našem, jer je mnogo krštenih, ali je malo izabranih. I zato i treba da nam budu srca ispunjena radošću i blagodarnošću Bogu, što i nas je izabrao danas, kao što je to na Tavoru, i svako preobraženje jeste Tavor, i na svakom preobraženju tu su predstavnici naših predaka i mi predstavnici naših potomaka, draga deco Božja. Ja ne znam kako to objašnjaju sektaši, kada Gospod kaže, Bog Otac, ovo je sin moj ljubazni, njega slušajte. Ja imam 78 godina, skoro 80. Odrastao sam u vreme isto đavolje, kada je harao marksizam, Lenjin i da ne nabrajam sve do Čopavoga, koji nas je zaveo za Goleš planinu, draga deco Božja, da se iko pokajao što je se s Bogom družio i što se s Bogom sjedinjavao kroz sveto pričešće. Ali znam mnoge, pogotovo jer je veliki pritisak bio na oficire, na policajce, na prosvetne radnike koji su ubijali spaljenoga svetoga Savu u Svetosavsku decu, pa kad su recitovali za svetoga Savu, oni su ih prozivali i maltretirali. Sjećam se kao dete, jedna devojčica išla u Lazarice
i učiteljica je pita šta je to činila, a ono dete naučeno Svetim Duhom kaže, pa učiteljice stoji prirodno da slušam svoje roditelje. Ja sam poslušala majku i zato sam išla u Lazarice i toga se ne stidim i ne kajem. Pratio sam njen život, verujte, sve je bilo to blagosloveno, i brak i porodica, jer je ispovedila Boga ne bojeći se, ne stideći se nikakvih posljedica. Zato vam i kažem, slušajmo Gospoda, njegovo evanđelje, slušajmo onako kako su slušali sveti apostoli. A znate zašto nisu ostali apostoli bili? To je kao i kod nas. Mnogo je krštenih i svi oni koji su danas na radnim mestima, oni su isto na svetu liturgiju, ali na svojim radnim mestima. Kamo sreće da oni koji su privatnici, biznismeni, kao što znam jednoga kod Aranđelovca, koji svoje radnike na ovakve dane oslobađa ako idu u crkvu, koji ume da poštuje svoje radnike. Kad sam otišao jednom prilikom da podignem zvono, on je rekao morate malo da sačekate, a ugostio nas je dok radnici popiju na miru kafu. Namerno ovdje prozivam biznismene i kako da vode računa, jer da ne bude, oni jedoše kiselo grožđe, a potomcima trnu zubi. I tekako, Gospod nije došao radi foteljaše, nego se stalno obraća, kao što ste čuli, one koji se sećaju sirotinje. Jedino on se seća sirotinje, jedino on stavlja nama na dušu kako se ponašamo sa onima kojima je potrebna naša pomoć. Da li je to lekar, da li je to medicinska sestra koje umeju da budu itekako grube i bezdušne. Svaka čast onim medicinskim sestrama koje se Boga boje, a ljudi stide. Tekako da to treba povedu računa, jer što one rade, to se odražava posle na njihove potomke. I onda se deca pitaju zašto imaju probleme. I da ne prozivam svakoga od nas, da li i ja koji vam ovo govorim, ovako ne tvorim. Zato danas na ovaj dan radujmo se zajedno sa svetim apostolom Petrom, Jakovom i Jovanom, a vodimo računa da nas Gospod ne izostavi sa Tavora kao što je izostavio Judu da ne vidi slavu Božju. Ostale apostole ostavio da ne bi Juda se izgovarao da ga je izdao zato što ga nije poveo na Tavoru. Svako onaj danas koji je mogao da učestvuje na svetu liturgiju, a ne učestvuje, to je isto kao Juda koji je od Boga bio odbačen. Ja stalno ponavljam zašto treba da se radujemo, zašto nas je Gospod izabrao. On je izabrao nas, a ne one koji kažu da nemaju Boga. Kako reče jedno dete, kada mu je drug rekao u školu da nema Boga, a on kaže ti i ja nemamo novac, ali novac postoji. Za tebe i za mene, zašto nemamo novca, da nas nema novca. Ali za oni koji ga imaju, i mi, hvala Bogu, imamo Boga i u duši i u srcu svome. I zato onda čuvajmo Boga u sebi, da bi on čuvao nas, od nas, radi nas, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.